الله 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 الله. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد. Poslanik Islama Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao u jednom vjerodostojnom hadisu koga nam prenosi Ebu Musa al-Ešari, kaže: primjer lijepog sabesjednika je primjer kao čovjeka koji nosi posudu s mirisom, pa ćeš ti kao njegov sabesjednik ili osjetiti lijep miris, ili ćeš od njega kupiti miris, ili će te namirisati. Znači, u svakom slučaju nećeš od njega imati nikakvu štetu, možeš imati samo korist. I kaže dalje poslanik sallallahu alejhi ve selleme, nastavljajući u ovom hadisu: a primjer ružnog sabesjednika je kao primjer čovjeka koji nosi kovački mjehur u koga puše, pa ili ćeš osjetiti ružan miris ili će ti progoriti tvoju odjeću. Pa čovjek kada se nađe u društvu sa ljudima koji ne paze na Allahove granice, može lahko izići iz tog društva s grijesima, iako sam konkretno ništa nije učinio od grijeha. Jer družiti se sa ljudima koji ne paze na Allahove granice znači biti zadovoljan sa nepokornicima, što je samo po sebi problematično. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže u jednom predanju: ar-ređulu ala dini halile, čovjek je na vjeri svoga brata. Ovaj hadis ukazuje da čovjek ne može biti ispravan i da njegovo shvatanje i poimanje vjere ne može biti ispravno ako se druži s ljudima koji rade suprotno Allahovim naredbama i ne paze na njegove granice. Čovjek je na vjeri svoga prijatelja. U hadisu se kaže: čovjek je na vjeri svoga prijatelja. Pa se s bogobojaznim ljudima druži onaj ko voli uzvišenog Allaha i poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegovu vjeru, a sa pokvarenjacima se druži čovjek koji voli takve ljude ili u najmanju ruku nije shvatio prirodu ovoga života i nije shvatio prije toga prirodu svoje vjere. I rekao nam je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme u jednom hadisu: el arwahu junudun mujannada fama ta'arafa minha talaf wama tanakara minha ikhtalaf. Kaže: ljudske duše su opremljene vojske, one koje se poznaju one se zbliže, a one koje se ne prepoznaju one se udalje. Pa čovjek dok je sjeo s nekim, on ima motiv i povod zbog čega sjedi sa njim. I čovjek bira po prirodi, čovjek bira društvo koje mu odgovara, gdje se osjeća rahatluk, zadovoljstvo da sjedi i da se druži s nekim. U protivnom, osoba koja nije njegov tip, gdje se duše nisu poznale, par minuta tog druženja je previše. Pa čovjek treba gledati sa kim se druži. Ovaj hadis, on je izrečen zato što je jedna žena došla iz Mekke u Medinu, koja je bila šaljivđija i odcijela kod druge žene koja je bila kao ona. Pa kad je to čula Aisha radijallahu ta'ala, kaže: subhanallah, kaže, ljudske duše su opremljene vojske. Kaže: čula sam poslanika, sam da je tako rekao. Kaže: koje se prepoznaje, one se zbliže, a koje se ne prepoznaje, one se udalje. Uzvišeni Allah je stvorio ljude različite. Stvorio ih od različitih vrsta zemlje, pa su ljudi takvi došli, kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Ima dobrih, ima loših.
Ima bijelih, ima crni, ima ovakvih, ima onakvih. Pa čovjek mora, znači, voditi računa s kim provodi svoje vrijeme, kome daje svoj život, jer je čovjek ovo vrijeme njegov život. Pa čovjek treba, znači, voditi računa i paziti da ne poklanja svoj život nekome ko u osnovi ne vodi, znači, brigu o svojim dijelima, niti o svome životu. Molim stvoritelja Tebareke ve Teala da nas uputi na ono što je najispravnije. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu ala nabina. Allahu.